Grad Šabac i USAID uspostavili saradnju na unapređenju dobrog upravljanja i borbi protiv korupcije. U Šapcu lokalnu politiku kreiraju svi oni kojima je interes građana i razvoj Šapca na prvom mestu. Na prijemu za američkog ambasadora istakao gradonačelnik Nebojša Zelenović. Srbija i njeni građani zaslužuju da žive u normalnoj zemlji, gde će sud, policija, tužilaštvo pošteno i nezavisno obavljati svoju dužnost. U Šapcu umereno oblačno, duvaće slab južni vetar. Minimalna temperatura 1, maksimalna dnevna 9 stepeni. Poštovani gledaoci, dobroveče, pratite vesti regionalne televizije Šabac. USAID će kroz četvorogodišnji projekat za odgovornu vlast pružiti podršku lokalnim samoupravama u borbi protiv korupcije. 7 lokalnih samouprava, među kojima je i grad Šabac, potpisalo je danas sporazume sa Michaelom De La Rosom, direktorom misije USAID-a u Srbiji, i Brankom Ružićem, ministrom za državnu upravu i lokalnu samoupravu. Gradonačelnik Šapca Nebojša Zelenović i predstavnici još 6 lokalnih samouprava u Srbiji potpisali su danas sporazume o smanjenju korupcije kroz jačanje transparentnosti sa šefom misije USAID-a Michaelom De La Rosom. Naravno da je Šabac prirodan izbor za jedan ovakav projekat, jer imamo prvo, nemamo nikakav problem da sve naše podatke učinimo otvorenim i javnim, a sa druge strane da pokušamo da sve lokalne politike dovedemo na nivo na koji to se od nas očekuje kao neko ko sutra želi da bude deo Evropske unije i ušte da bude deo jednog uređenog sveta. Šabac ima tu šta i da pokaže, imamo vrlo konkretne dostignuće. Ja sam sa njima već danas upoznao gospodina De La Rosu, koji je šef ovog projekta, i vidim da sam naišao na jako dobre reakcije. Reformu kao takvu svakako ne možete sprovesti sami. Ona mora biti praktično jedna sinergija svih državnih i lokalnih organa uz što veću uključenost građana, jer reforme naravno sprovode ljudi. Korupcija je prepoznata kao jedan od problema koji izaziva najveću zabrinutost kod građana Srbije, a njeno smanjenje je među glavnim kriterijumima za pristupanje Srbije Evropskoj uniji. Kroz četvorogodišnji projekat za odgovornu vlast, USAID će pružiti podršku lokalnim samoupravama. Projekat je vredan 8,5 miliona dolara. Za vesti iz Beograda, Đorđe Mijajlović. Gradonačelnik Šapca Nebojša Zelenović sa saradnicima primio je u gradskoj kući ambasadora Sjedinjenih Američkih Država Kyle Randolph-Scotta, koji je sinoć boravio u Šapcu. Na sastanku je bilo reči o privrednim, društvenim i političkim temama, a gradonačelnik Zelenović upoznao je njegovu ekscelenciju sa problemima i pritiscima koje Šabac kao jedini opozicioni grad u Srbiji trpi od strane republičke vlasti, o čemu je izvestio i Savet Evrope u Strasburu. Ambasador Sjedinjenih Američkih Država interesovao se za model neposrednog izjašnjavanja građana i mogućnosti da putem referenduma odlučuju o sredstvima od poreza na imovinu, po čemu je Šabac jedinstven u Srbiji. Po završetku razgovora, američki ambasador i gradonačelnik Šapca prošetali su gradskim ulicama do kulturnog centra, gde su svečano otvorili izložbu Spašavanje Srbije. Američka misija je epidemija tifusa u Srbiji 1915. godine. Izložba je deo istoimenog projekta, koji se realizuje uz podršku ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji u sklopu obeležavanja 100 godina od uspostavljanja diplomatskih odnosa dve zemlje. O američkom srpskom prijateljstvu, o Prvom svetskom ratu i o veliki doprinos koji su dali američki lekari za vreme tog rata tu u Srbiji, to je u stvari ogromna priča, herojstvo, ali isto i prijateljstvo. Grad Šabac je zaista čvrsto opredeljen kao jedna moderan i urbanizovan grad da u budućnosti se trudi da postane deo zapadne civilizacije i učinit ćemo sve kao grad da počnemo da ličimo na uređene gradove Evrope, a verujem i Amerike, i da naravno dalje razvijamo ovo naše čvrsto prijateljstvo. Izložba svedoči o događaju iz aprila 1915. godine, koji je ostao nepoznat široj javnosti, a koji je promenio istorijski tok u Srbiji i svetu u periodu Prvog svetskog rata.
Da bi se sprečila epidemija tifusa svetskih razmera, Fondacija Rockefeller i Američki crveni krst organizovali su misiju koju je vodio dr. Richard Strong, jedan od najpoznatijih epidemiologa tog vremena. Mi smo hteli kao centar za primenjenu istoriju da se bavimo i da malo predstavimo publici koliko su te strane medicinske misli, pogotovo američka misija, bile važne u ovoj zemlji i koliko je zapravo i njihov uticaj bio jako važan. Ne zato što su uspeli da pobede tu epidemiju, nego zato što su doneli mnogo upravo znanje koje je ostalo ovde. U okviru izložbe prikazane su arhivska dokumenta, fotografije i novinski članci koje šabačka publika ima priliku prva da vidi. Tokom ove i 2019. godine postavka će biti predstavljena u Užicu, Boru, Novom Sadu i Beogradu. Gradonačelnik Šapca Nebojša Zelenović oslobođen je optužbi za nenamensko trošenje novca iz budžeta. Ovakvu odluku u ponovljenom postupku juče je doneo Osnovni sud u Šapcu, nakon što je Viši sud krajem oktobra odlučio da ukine prvostepenu oslobađajuću presudu. Srbija i njeni građani zaslužuju da žive u normalnoj zemlji, gde će sud, policija, tužilaštvo pošteno i nezavisno obavljati svoju dužnost, kao i sve ostale institucije primerene demokratskom i slobodnom društvu. Istakao je između ostalog na konferenciji za novinare gradonačelnik Nebojša Zelenović. Odmah moram da vam kažem da je krenulo. I kao što je rekao Zoran Đinđić jednom, voz je najteže pokrenuti od 0 do 1 km. A kad krene, onda on vrlo brzo dostigne 100 km na sat. Ovaj voz se pokrenuo. Ovaj voz se pokrenuo, ja svakoga dana dobijam sve nove i nove dokaze kojima ću izvestiti i Komitet za monitoring Saveta Evrope i sva druga nadležne institucije, kakva sve nepočinstva Srpska napredna stranka sprovodi po Srbiji. Do pre dva meseca bilo je, mogu da kažem, zaista teško ili neočekivano da se otvore sve ove važne teme. Ali, zahvaljujući hrabrosti ljudi i trenutku koji se stekao, mi imamo preko 50 izjava odbornika, ne samo iz grada Šapca, nego iz 40 različitih gradova i opština, 448 potpisa odbornika u tim gradovima, dakle, hrabri ljudi koji su odlučili da progovore o svemu ono sa čime su suočeni u poslednjih 6 godina vladavine Srpske napredne stranke. List Danas u tekstu Propao pokušaj promene izborne volje prenosi delove obraćanja gradonačelnika Nebojša Zelenovića povodom ponovne oslobađajuće presude Osnovnog suda u Šapcu. U izveštaju Državne revizorske institucije jasno je konstatovano da budžet grada Šapca nije oštećen ni za jedan dinar i da eksplicitno stoji da se niko iz lokalne vlasti nije okoristio. To su znali i tužioci i da nikakva šteta nije načinjena, ali kao i u brojnim drugim slučajevima, Srpska napredna stranka je nastojala da ucenama, pretnjama, potkupljivanjima prekomponuje vlast, istakao je Nebojša Zelenović na konferenciji za novinare. Od upoznavanja Saveta Evrope 6. novembra u Strasburu i nadležnog komiteta za monitoring o nepočinstvima naprednjačke vlasti, pokrenute su važne stvari u Srbiji. Ovaj voz se pokrenuo i stižu sve novi i novi dokazi, rekao je gradonačelnik Šapca, a prenosi Danas u tekstu Dragana Erakovića. Apoteka u srcu grada. Pametan stan, da živiš san. Centar 5. Stvarajmo zajedno. Set. Apoteka u srcu grada. Parlament privrednika Regionalne privredne komore u Valjevu usvojio je plan rada za narednu godinu. Dodeljene su i nagrade za poseban doprinos razvoju privrede regiona i za regionalnog poslovnog lidera. Dodeljeno je ukupno 5 nagrada, a 2 su pripale šabačkim firmama. Nagrada Regionalne privredne komore Valjevo za pojedince, koja nosi naziv Regionalni poslovni lider, dodeljena je Milenci Srećković, vlasnici građevinskog preduzeća SET.
Ovu nagradu dobija najviše dvoje privrednika godišnje za izuzetne rezultate na planu upravljanja i rukovođenja, što je doprinalo poslovnom uspehu člana komore koji ima sedište na području komore. Za poseban doprinos iz sektora usluga nagrađeno je privredno društvo Elixir Grup iz Šapca, a nagradu je preuzeo Branimir Cvejić, menadžer finansija. Nagrade su dobili još specijalna bolnica za rehabilitaciju Banja Koviljača, EP Belt iz Loznice i Podgorina Frukt iz Osečine. U ulici Omladinska, u strogom centru Majura, u toku su radovi na izgradnji nove kanalizacione mreže. Meštani su pokazali dobru volju i na sastancima sa vodovodom dogovorili izgradnju kanalizacije u ovom delu Majura. Vrednost radova je 1.400.000 dinara. Šabački vodovod ima za cilj da se što više građana priključi na kanalizacionu i vodovodnu mrežu. Pa tako, gde god postoji zainteresovanost meštana, vodovod širi svoju mrežu. U toku je izgradnja kanalizacione mreže u ulici Omladinska ovde u Majuru. Do kraja nedelje planiramo da završimo i ove radove i ja mislim da će građani biti zaista zadovoljni. Na kanalizaciju su čekali dugo. Onog momenta kada su uspeli sami da se dogovore, došli kod nas da razgovaraju, da se dogovorimo, ušli smo u realizaciju ovog projekta. Do kraja nedelje radovi u Omladinskoj će biti gotovi, ali vodovod nastavlja dalje u cilju da se u svakoj mesnoj zajednici mreža razvija podjednako. Upravo sve naše aktivnosti i program poslovanja koncipiramo tako da zadovoljimo potrebe što većeg broja naših sugrađana. Do kraja godine ostalo nam je da realizujemo još dva projekta. Jedan projekat je izgradnja kanalizacione mreže u ulici Tabanovački put i izgradnja vodovodne mreže u Prnjavoru. Stanovnici ove ulice nisu mogli dugo da se slože, ali nikad nije kasno, te su sada prezadovoljni urađenim. Godinama smo čekali za kanalizaciju, došao je moment pravi, otišli smo vodovod, bez reći su prihvatili, tako da je ulica mala, nije bila složna, sad smo došli do neke komunikacije, dogovora sa ljudima, glavno je ispalo sve lepo, direktorica je prihvatila lepo. Za nas znači mnogo, mali su placevi, baka sam Petar unučadi, presrećna sam. Nakon ove ulice, naredne nedelje počinju radovi u ulici Tabanovački put, takođe u Majuru. U okviru projekta Promocija filozofije samostalnog života i punog građanskog učešća u Udruženju paraplegičara Mačvanskog okruga organizovana je tribina Personalna asistencija, ključ samostalnog života osobe sa invaliditetom. Projekat je finansiran od strane Evropske unije, a sprovodi ga program Ujedinjenih nacija za razvoj u okviru regionalnog programa Lokalne demokratije na Zapadnom Balkanu. Nekim osobama sa invaliditetom može biti potrebna personalna asistencija u svakodnevnim aktivnostima kako bi im se pomoglo da lakše savladaju prepreke i samostalnije žive. Aktivnosti mogu obuhvatati i psihosocijalnu podršku, podršku u ličnoj nezi, oblačenju, ishrani, kućnim poslovima u školi, na poslu ili u toku slobodnog vremena. Tako da smo mislili da postoji dobra osnova da ova usluga zaživi i nakon projektnog finansiranja. Cilj tribine je da se otvori diskusija o boljem ostvarivanju ljudskih prava osoba sa invaliditetom i razvoju lokalnih usluga socijalne zaštite. Neophodno je da imaju personalnu asistenciju oko tih nekih osnovnih aktivnosti na koje se inače potroši previše vremena i energije ako to praktično radi neko ko nije stručan ili ako se smatra da bi trebalo samu osobu sa invaliditetom obučiti većini tih stvari. Personalni asistenti angažuju se sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje i moraju da prođu obuku kako bi dobili licencu za rad sa osobama sa invaliditetom. U hramovima Srpske pravoslavne crkve danas se obeležava Đurđic. Sveto Georgija crkva pominje kao velikog mučenika i borca za hrišćanstvo. Sveti Georgije je veoma poštovan u našem narodu i slavi se dva puta godišnje. Jednom 16. novembra kao praznik prenosa moštiju svetitelja Đurđic i drugi put 6. maja kada se obeležava dan njegove smrti, Đurđevdan. Rukometaši metaloplastike dočekuju sutra subotički Spartak. Šapčani su u seriji od 6 uzastupnih pobjeda, trenutno drugi, a dočekuju pretposlednji tim lige i veliki su favoriti. Vodeći Dinamo gostuje u Novom Pazaru. Meč Šapčana u hali Zorka počinje od 18:30.
Kraj jesenjeg dela sezone rukometašice medicinara dočekuju kao domaćini ekipi mladosti iz Nove Pazove. Utakmica je u nedelju u sportskoj hali gimnazije sa početkom u 17 časova. Medicinar 2 također igra u nedelju, a gostuje ekipi ženskog rukometnog kluba Beograd. Prva utakmica je odigrana protiv rukometnog kluba Radnički iz Obrenovca i tu smo nažalost izgubili. Nakon toga ostvarili smo 5 pobjeda, što je odlično. I sada nas očekuju još 3 utakmice do kraja, to su protiv 3 najjače ekipe. Prvu igramo sada u nedjelju protiv rukometnog kluba Beograd i to je jedna od najjačih ekipa. One nemaju jedan poraz i moramo se maksimalno potruditi, skoncentrisati na utakmicu ako želimo da pobedimo. I druge dve utakmice koje ostaju su protiv rukometnog kluba Mladi Radnik i rukometnog kluba Metalac i tu se isto nadamo pobedama. U Šapcu, umereno oblačno, duvaće slab južni vetar. Minimalna temperatura 1, dnevna 9 stepeni. Očekuje nas zahlađenje vremena. Pogledajmo detaljni izveštaj vremenske prognoze. Iznad većeg dela Evrope suvo, dok se kiše i sneg očekuju na jugoistoku Evrope i u oblasti Crnog mora. U ovim predelima očekuje se i sneg. Pljuskovi sa grmljavinom očekuju se na Mediteranu. Na Balkanskom poluostrvu smena sunčanih i oblačnih intervala. Kiše i sneg očekuju se na jugu i istoku poluostrva. U Srbiji promenljivo oblačno i hladno, na jugu i jugozapadu sredinom dana i posle podne sa slabom kišom, na planinama sa slabim snegom. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar, u Košavskom području jak. Minimalna temperatura od minus 3 do 3, maksimalna dnevna od 6 do 10 stepeni. U Šapcu umereno oblačno, duvaće slab južni vetar. Minimalna temperatura 1, maksimalna dnevna 9 stepeni. U nedelju oblačno i suvo, u ponedeljak oblačno sa snegom, u utorak oblačno sa kišom, u sredu oblačno i suvo. Pogledajmo još jednom glavne vesti dana. Grad Šabac i USAID uspostavili saradnju na unapređenju dobrog upravljanja i borbi protiv korupcije. U Šapcu lokalnu politiku kreiraju svi oni kojima je interes građana i razvoj Šapca na prvom mestu. Na prijemu za američkog ambasadora istakao gradonačelnik Nebojša Zelenović. Srbija i njeni građani zaslužuju da žive u normalnoj zemlji, gde će sud, policija, tužilaštvo pošteno i nezavisno obavljati svoju dužnost. U Šapcu umereno oblačno, duvaće slab južni vetar. Minimalna temperatura 1, maksimalna dnevna 9 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na poverenju, ostanite uz naš program. Prijatno veče!